Pozdrav ljudi, evo me u novom videu, još jednom videu GTA 5 igrice koju obožavam, stvarno obožavam snimati, igrat naravno i privatno ju jako dosta igram, osim što snimam naravno, što vidite da skoro neću baš reći svaki dan, ali ju vidite po 3-4 videa izađu, bit će tako vjerojatno i danas, jer ipak ljudi moji, danas imam malo više vremena, da snimim u miru, znate kako se kaže, sam skoncentriran, mogu nešto i reći. A ja vam molim pretežito, ako vidite da šutim, to nije zato što ne znam što da pričam, nego ipak želim se skoncentrirati, u buduće će to tako biti kad igricu snimam, tako da se ne čudite ničemu, mislite zašto ja šutim. Ali eto, vidite kako je kamiončić smeta, ali nema veze. Oblačno je nebo. Eto. Kako lijepa grafika igrice, stvarno ljudi moji. Obožavam ovo jednostavno snimat njih. Ali stvarno obožavam snimat. Vidimo se ljudi, neko dragi Bog čuo majka Božja, do idućih videa ljudi moji, stvarno vam želim sve najbolje, uvijek i uvijek vama i vašoj obitelji, ko su ošto o svojoj obitelji, želim sve najbolje, želim tako i vama i vašim obiteljima, sve najbolje vas sve, vaš prijatelj Miro, pozdrav ljudi.